Novosađani koji su bili zainteresovani za zamenu stolarije, ugradnju toplotnih pumpi, radijatora, kotla i dodatne mere energetske efikasnosti bili su u prilici do 30. septembra da se prijave kako bi dobili finansijsku pomoć grada za ovu namenu. Na konkurs se prijavilo više od 540 građana, a u najvećem broju su prijave vezane za zamenu prozora i vrata, kažu u Gradskom veću za imovinu, imovinsko-pravne poslove, zaštitu životne sredine, održivi razvoj i energetsku efikasnost. Podsjetimo građane što se tiče samog konkursa, on je imao nekoliko različitih segmenata u smislu različitih aktivnosti koje smo finansirali u ovom krugu za podizanje energetske efikasnosti, odnosno povećanje. To je bila zamena kotlova, zatim postavljanje solarnih panela za proizvodnju toplotne energije, zatim zamena dotrajale stolarije u stanovima i kućama, zamena svih cevnih konstrukcija u stanovima, a vezano za grejanje, tako da su bile niz različitih aktivnosti, ali građani su se najviše opredelili za zamenu stolarije. Visina same subvencije, odnosno maksimalna visina subvencije od strane grada Novog Sada iznosit će 140.000 dinara, a to je ono maksimalno što ćemo mi davati, a investicije građana svakako neće se u tom smislu ograničiti. Od ukupnog broja prijavljenih građana na konkurs za sprovođenje mera energetske sanacije, njih 320 dobit će subvencije grada. Obzirom na to da je hladan period pred nama, iz grada kažu da će preliminarnu listu dostaviti javnosti što je pre moguće. U narednih 15 dana očekujem da dobijemo i konačnu listu. Ono što je bitno i što je važno za građane, sigurno će komisija i obilaziti prijave kako bi utvrdila sve ono što validnost prijave i podataka koje se u njoj nalazi, ali bez obzira na vreme koje je potrebno da se sve to sprovede, mi ćemo se truditi da u narednih 15 dana završimo i tu konačnu rang listu kako bi građani što pre dobili svoje subvencije. U prvoj polovini sledeće godine grad Novi Sad raspisaće još jedan javni poziv za učešće građana u sprovođenju mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova. Oni koji ovoga puta nisu dobili subvencije, ako konkurišu opet i ispunjavaju uslove, imaće prednost u odnosu na ostale. Grad je za ovu namenu u ovoj godini izdvojio 47 miliona dinara.